Dobrodošli. Predsjednica Osmani u zvaničnoj posjeti Sjevernoj Makedoniji. Kurti, odluka o liberalizaciji vize i prihvatanje aplikacije Savjeta Evrope, potvrda da je Kosovo na evropskom putu. Skupština održala vanrednu sjednicu povodom hapšenja izvršnog direktora Keka. Poštovani gledatelji, ovo su vijesti informativna emisija na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani, koja danas boravi u zvaničnoj posjeti Sjevernoj Makedoniji, izjavila da je Srbija flagrantno prekršila sporazum iz Ohrida jer je u Savjetu Evrope glasala protiv članstva Kosova u toj organizaciji, ali i miješanjem u izboru na sjeveru Kosova. Te izrazila nadu da će se saveznici i prijatelji Kosova potruditi da izvrše pritisak na Beograd kako bi ispoštovao dogovore i obaveze. Predsjednica Osmani je rekla da je već više puta poznato i dokazano da je bliska saradnja sa Sjevernom Makedonijom i zajednička posvećenost euroatlantskim integracijama od suštinskog značaja za više mira, stabilnosti i prosperiteta. Te je navela da dvije zemlje nisu samo geografski bliske, već su prije svega države koje dijele istu viziju i budućnost. Već smo potpisali preko 40 bilateralnih sporazuma i mnoge međusobne memorandume, a ima i mnogo drugih inicijativa za potpisivanje novih međunarodnih sporazuma koji su u procesu finalizacije. Predsjednica Kosova je rekla da saradnja između dvije zemlje i dalje ima potencijala da se proširi. Predsjednik Pendarovski je rekao da su u razgovoru pozdravljeni pozitivni trendovi saradnje dvije zemlje, odnosno ministarstva obje zemlje, te je dodao da je u pogledu ekonomske saradnje Republika Kosovo među 20 zemalja sa kojima Sjeverna Makedonija ima najveću trgovinsku razmjenu. Što se tiče regionalnih izazova, predsjednik Pendarovski je rekao da je sa predsjednicom Osmani dogovoreno da obje zemlje imaju važnu i aktivnu ulogu u zajedničkim naporima za postizanje trajne stabilnosti, dobrosusjedstva i ekonomskog prosperiteta u ovom dijelu Evrope. On je rekao da Sjeverna Makedonija ponovo potvrđuje svoju podršku euroatlantskim inspiracijama Republike Kosovo. Sjeverna Makedonija je spremna da podijeli svoje iskustvo u vezi sa reformskim procesima kako na putu ka članstvu Evropske unije, tako i NATO. Makedonski predsjednik je izjavio da njegova zemlja podržava Kosovo u procesu liberalizacije viznog režima i učešće Kosovo u različitim formatima regionalne i kontinentalne saradnje. Skupština Kosova je održala vanrednu sjednicu na zahtjev zastupnika povodom nedavnog hapšenja izvršnog direktora Keka Nagipa Krasnićija. Šefica zastupničke grupe Vedvendosje Mimoza Kusari Lilja rekla je da je za hapšenje direktora Keka Nagipa Krasnićija opozicija koristila poziv prijatelja, jer su prema njenim riječima tokom nedavnih istraga nisu pronađene nepravilnosti Kurtijeve vlade u energetskom sektoru. Ministrica privrede Artana Rizvanoli pitala je opoziciju zašto rijetko govori o politikama koje se vode u energetskom sektoru. Ona je spomenula uspjehe Keka, ali nije komentarisala hapšenje direktora Nagipa Krasnićija. Rizvanoli je dodala da u naredne dvije godine uz ulaganja koja se realizuju, Kek će obezbijediti da elektrane budu u funkciji još 20 dana. Šef zastupničke grupe PDK Beljar Tahiri rekao je da su ugovori sa jednim izvorom najveće zloupotrebe koje je počinio suspendovani direktor Keka. Te je dodao da će te ugovore poslati tužilaštvu, jer osim dva ili tri prema njegovim riječima nije bilo opravdanja da ostalih 27 budu ugovori iz jednog izvora. Zastupnik LDK Driton Selmane rekao je da se istrage o suspendovanom direktoru Keka Nagipu Krasničiju ne zaustavljaju, ali je dodao da bi ambasador Kosova u Hrvatskoj Martin Berišaj trebao biti razriješen. Selmane je rekao da je pristup Kurtijeve vlade Keku od početka bio neprihvatljiv. Premijer Albin Kurti rekao je da je Kosovo potvrdilo svoj evropski put kroz dobijanje liberalizacije vize i prihvatanje aplikacije za članstvo u Savjetu Evrope. Prošle sedmice se svaki građanin osjećao kao evropljanin i bliži Evropi. Liberalizacija je bila u zastoju 4 godine na dnevnom redu Vijeća Evropske unije. Uz mnogo truda i zalaganja, posebno sa zemljama koje se dvoume, uspjeli smo otključati ovaj proces. Od 1. januara naredne godine građani konačno mogu putovati bez viza. Naš pasoš će biti sve snažniji, jer se naša država gradi svakim danom, rekao je Kurti na početku sjednice vlade i dodao da vjeruje da će Kosovo dati svoj doprinos kao članica sa jednakim pravima u Savjetu Evrope. Dvije važne odluke za manje od nedjelju dana potvrđuju naš evropski put. Da smo na pravom putu, istako je premijer Kurti. Također je na sjednici vlade na prijedlog ministra zdravlja Arbena Vitija imenovan novi bord Univerzitetske bolničke i kliničke službe Kosova.
Komisija za spoljnu politiku Evropskog parlamenta usvojila je izvještaj o Kosovu. Izvještaj o Kosovu usvojen je sa 44 glasa za, 8 protiv i 3 uzdržana. Ovaj izvještaj pozdravlja zahtjev Kosova za članstvo u Evropskoj uniji i podržava proevropsku orijentaciju njegovih građana i jasno geopolitičko opredeljenje. Također, Evropski parlament podržava zahtjev Kosova za članstvo u Savjetu Evrope i plan zemlje da bude uključena u NATO program Partnerstva za mir. U ovom izvještaju se također pozdravlja posvećenost borbi protiv korupcije i organizovanog kriminala, ali se izražava zabrinutost za stanje u pravosuđu na Kosovu, koje, kako se navodi, i dalje je neefikasno i podložno političkom miješanju. Završeno je subvencionisanje električne energije za oni koji su uštedjeli struju u odnosu na iste mjesece prošle godine. Prva tri mjeseca, septembar, oktobar, novembar, subvencije će biti pokrivene iz državnog budžeta, dok su za ostalo četiri mjeseca zimske sezone subvencije bile pokrivene paketom sredstava Evropske unije. Ministar financija Hekuran Murati je rekao da oko 200.000 porodica svakog mjeseca koristi subvencije. Prema njegovim riječima, ukoliko bi se održao prošlogodišnji tempo, Kosovo bi bilo prinuđeno da uveze dodatnih 88 miliona eura. Možemo reći da smo od uvoza uštedjeli 88 miliona eura, rekao je Murati na konferenciji za novinare sa šefom Kancelarije Evropske unije na Kosovu, Tomasom Sunjogom. Te je istakao da je paket podrške Evropske unije vrijedan 75 miliona eura, a da je za ova četiri mjeseca potrošeno 15 miliona eura. Struja je 1. aprila poskupjela za 15%, ali ovo je drugi put da je poskupjela u 14 mjeseci. Ministar za zajednice i povratak Nenad Rašić rekao je da su izbori održani na sjeveru privremeno rješenje za nastalu situaciju. Rašić je rekao da u demokratskom procesu nije poželjno da glasa 2, 3 ili 4% građana. Ono što se dogodilo ovog vikenda je privremeno rješenje. Jer normalno je da se ni u jednom sistemu ne preferira da glasa 2, 3 ili 4%, pogotovo u demokratskom procesu, dodao je Rašić i naglasio da je ovo nastavak zloupotrebe Srba od strane autokratskog režima. Sa ljudske tačke gledišta ne mogu da razumijem što oni pokušavaju da urade. Rašić je također izrazio spremnost da sarađuje sa strukturama na sjeveru. Nezadovoljni građani u Bosni i Hercegovini održali su protest ispred zgrade OHRA u Sarajevu, a demonstranti su upozorili kompletnu međunarodnu zajednicu da su namjere Kristijana Šmita diskriminatorne, antidemokratske i na štetu države Bosne i Hercegovine. Povod je nezadovoljstvo potezima visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Šmita, koji je najavio još jedno korištenje takozvanih bonskih ovlasti, kao i secesionističke najave Milorada Dodika, predsjednika entiteta RS, kako su naveli organizatori iz neformalne grupe Restart. Okupljeni su držali transparente s porukama Šmitu da napusti Bosnu i Hercegovinu, da povuče ranije nametnute odluke, ali su zahtijevali da se opet iskoriste i ovlasti i nametne ista rješenja za ova entiteta, Federaciju Bosne i Hercegovine i RS, te da smijeni Dodika. Zatraženo je, pored ostalog, i ukidanje Dejtonskog mirovnog sporazuma. Ispisane su i poruke protiv novoformirane koalicije u entitetu Federacija Bosne i Hercegovina, koju su formirali HDZ Bosne i Hercegovine i stranke takozvane Osmorke, predvođene Socijaldemokratskom partijom, Narodom i pravdom i Našom strankom. Na Kosovu sutra vrijeme sa naoblakama i kišom jestimice, uz temperaturu od minimalnih 3 do maksimalnih 13 stupnjeva Celzijusa, prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Bile su ovo vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.